veče, poštovani gledaoci, gledate Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti dana. Hrvatska manjina u Srbiji i Srpska u Hrvatskoj su most između dve države, poručili predsjednici Boris Tadić i Ivo Josipović u Subotici. Zadovoljan sam kako napreduju radovi na koridoru 10, rekao ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić, vrednost radova 850 miliona evra. U subotu otvoren 17. festival evropskog filma Palić. Tokom festivala biće prikazano 85 filmova. Počelo upumpavanje sveže vode u Paličko jezero. U naredna 3 meseca upumpaće se 1.550.000 kubika sveže vode u jezero. Predsjednici Srbije i Hrvatske Boris Tadić i Ivo Josipović zajedno sa visokim zvaničnicima obe vlade prisustvovali su obeležavanju 20 godina od osnivanja Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Tadić je poručio da će se uvek zalagati za razvoj bilateralnih odnosa Srbije i Hrvatske i biti saveznik za razvoj interesa, kulturnog identiteta i posebnosti Hrvata u Vojvodini. Njegov kolega Ivo Josipović istakao je da u predsjedniku Tadiću ima partnera u jačanju politike koja manjine doživljava kao bogatstvo i vezu između država. U prvoj zvaničnoj poseti Srbiji hrvatski predsjednik Ivo Josipović se sastao sa predsjednikom Srbije Borisom Tadićem u Subotici na obeležavanju 20 godina od osnivanja Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Tadić je rekao da Srbija vodi politiku čuvanja identiteta, kulture, jezika i pisma svih naroda koji žive u njoj. Odnosi Srbije i Hrvatske su suštinski važni za stabilnost prostora jugoistočne Evrope. Oni su važni i za očuvanje naših kultura i jezika i budućnost naših ljudi, Srba u Hrvatskoj, Hrvata u Srbiji. Odnosi Srbije i Hrvatske važni su i zbog drugih zemalja koje postoje u našem regionu, gde značajno učešće imaju naši sunarodnici. Na svečanoj skupštini predsjednik Hrvatske Ivo Josipović je rekao da hrvatska manjina u Srbiji i srpska u Hrvatskoj imaju posebnu ulogu i značaj. Srbija i Hrvatska su demokratske države i treba da manjinama osiguraju prava. Manjine su nešto što spaja narode i države, manjine su bogatstvo i mislim da je odnos prema manjinama ujedno i slika demokracije u pojedinoj državi. Ja sam siguran da su i Hrvatska i Srbija došle do stupne demokracije gdje mogu svojim manjinama pružiti najviše. Predsjednik DSHV-a Petar Kuntić podsjetio je da ta stranka u koaliciji sa Demokratskom strankom i dalje ima republičkog poslanika, a da je Tadić na prvim izborima za predsjednika Srbije dobio 70% glasova u Subotici. Priznanje za lojalnost i za isključivo demokratski put borbe za prava Hrvata u Vojvodini je sigurno nazočnost predsjednika Tadića, a za ustrajnu borbu čitavi ovaj 20 godina je priznanje od Josipovića iz matične države i mislim da će poslije ovoga biti malo bolje Hrvatima na ovim prostorima. Josipović je dvodnevnu posjetu Srbiji započeo juče dolaskom u Beograd, gdje je razgovarao sa predsjednikom Srbije, a boravio je i na Salašu u Đurđinu. Salaš se nalazi 5 generacija u vlasništvu porodice Stipić. Čini mi se da je grudni koš mali, to je za našu porodicu, za naše Đurđinčane, za naše selo velika čast, velika radost za sve. Svi se radujemo tom susretu, tom dolasku. Drago nam je da posle onih burnih vremena imamo ipak sad, daj Bože, lipi. Na kraju svečane skupštine predsjednicima Srbije i Hrvatske uručene su i slike koje su izradile subotičke umetnice. A na proslavi povodom 20-godišnjice Lige socijaldemokrata Vojvodine, predsjednik gradskog odbora ove stranke Veljko Vojnić izjavio je da je bilo veoma teško proteklih 20 godina. Prvih 10 trebalo je srušiti režim Slobodana Miloševića, ali se ispostavilo da je znatno teže bilo narednih 10 godina jer je trebalo takav režim demontirati. Ova stranka nastavit će borbu protiv centralizma i ideje autoritarnosti i u svom radu zalagaće se za sprovođenje široke demokratizacije i regionalizacije. Trenutne promjene u društvu su po mišljenju ove stranke samo kozmetičke, dok stvarne zahtevaju da organi upravljanja na određenoj teritoriji budu izabrani u okviru te teritorije.
Vi znate da smo se mi borili i pokušali da zaustavimo izglasavanje jednog ustava koji, ja mislim, da nije bio po meri našeg društva. Mi ga danas poštujemo, to bez daljnjeg, ali jesmo za njegovu promenu u tom smislu da bi se njegovom izmenom ostvarili uslovi za regionalizaciju i decentralizam. To sada po važećem ustavu nije moguće izvršiti. Ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić juče je obišao radove na severnom kraku koridora 10. Istakao je da je zadovoljan dinamikom radova prilikom obilaska gradilišta na 13. kilometru od graničnog prelaza Horgoš. U pratnji ministra bili su i predstavnici konzorcijuma kojeg čine član Nibens grupe, preduzeće za puteve Beograd, putevi Užice, građevinsko preduzeće Planum i preduzeće Borovica. Ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić prilikom obilaska severnog kraka koridora 10 čestitao je putarima na realizaciji projekta do sada. Radovi bi trebalo da budu gotovi do kraja godine, a vrednost je oko 850 miliona evra. Ono što je za mene mnogo važno i možda i najvažnije od svega ovoga, vidite, saobraćaj je vrlo gust. Upravo koridor 10 na severnom kraku je najveća razvojna šansa Srbije danas. A sada kad ovi ljudi koji nisu verovali stanu pa pogledaju koliko automobila prolazi sad u sezoni ovde, ja već zamišljam iduću godinu u ovo vreme kad koridor bude gotov, koliko će automobila proći i koliko će novca ostati u Srbiji upravo zbog toga što ti ljudi koji putuju ka jugu staju ovde. To je upravo želja moje i cele vlade Republike Srbije. Na radovima na izgradnji te magistralne saobraćajnice trenutno je angažovano oko 25.000 radnika, i to ne samo na terenu, već i inženjera, projektanata i tehničara, kao i najmodernije građevinske mašine. Do sada je urađeno 600.000 kubika iskopa, 350.000 nasipa i zamene temeljnog tla. Izvođač radova tvrdi da će rok za završetak radova biti ispoštovan. A ovaj deo trase od sever Subotica do Horgoša je u završnoj fazi zemljani radova. Ostalo nam je još negde oko 8 km da dođemo do graničnog prelaza Horgoš. Tu se radi sad u pesku i kiše ne smetaju. Ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić je rekao da je upoznat sa problemom stanovnika Loputske i ulice Prežihova Voranca. On kaže da će početkom nedelje i ovaj problem biti rešen. Radovi na izgradnji severnog kraka koridora 10 trebalo bi da budu završeni do kraja godine. Za Jueko televiziju, Sandra Iršević. Žetva na subotičkim poljima pod pšenicom je završena nakon perioda velikih vrućina koje su ubrzale zrenje te obilnih padavina koje su onemogućavale žetvu. Prosječan prinos požnjevenog hlebnog zrna u Subotici iznosi 3,7 tona po hektaru. Već je sada izvesno da će pojedini proizvođači imati značajne odbitke od cene pšenice zbog lošijeg kvaliteta. Ukupna žetva u Subotičkom ataru obavljena je na 22.355 hektara, od čega je pod pšenicom bilo 17.100 hektara, a pod ječmom 2.040. Prosečan prinos ječma kretao se oko 4 tone po hektaru, dok je prosek pšenice oko 3,7 tona po hektaru. Poljoprivredna preduzeća ostvarila su prinos od 4,36 tona hlebnog zrna po hektaru, dok su individualni proizvođači ostvarili prinose od 3,55 tona po hektaru. Ovogodišnji rod pšenice se karakteriše manji kvalitet, pre svega izražen kroz hektolitarsku masu. Ona je za nekih 10-12% niža od neke uobičajene i uglavnom se nalazi ispod standarda koji iznosi 74 kg. U Hrvatskoj je recimo posebnom uredbom standard ove godine pomeren kada je u pitanju hektolitarska težina, tako da se ne bi obračunavao malus, odnosno negativni tip poene proizvođačima koji prodaju pšenicu, zato što je bitno da se otkupi, a sigurno se će se moći upotrebiti svako zrno i svaka proizvedena pšenica u proizvodnji hleba, peciva i ostalih testenina. To će se odraziti i na odbitke od cene 1 kg pšenica, koji se trenutno kreću i do 20%. Mađarska, Rumunija, Ukrajina i Rusija beleže manje prosečne prinose od očekivanih, tako da je na tržištu pšenice cena počela da raste, a iz Asocijacije poljoprivrednika Vojvodine pozivaju paore da sačekaju sa prodajom. Asocijacija je prošle nedelje obavila razgovore sa predstavnicima otkupljivača, gde je izneto da će Viktorija grupa otkupljivati pšenicu za 12 dinara plus PDV plus troškovi. To smo čuli kao informaciju, naravno to je svedeno na jus. Mnogi imaju odbitke i do 20% i onda kad se to sve svede, to onda nije 13 dinara, to onda nije ono koliko su ljudi očekivali. Ono što znamo da na tržištu i dalje ima ko ne plaća više od 10 dinara, a
opet bi napomenuo, znači tendencija je rasta. Očekuje se da će žetva pšenice u Srbiji u potpunosti biti završena ove nedelje. Sada je već sigurno da će ovogodišnji rod iznositi oko 1,7 miliona tona i da će biti manji za 20% od procenjenog. Podaci su Udruženja za poljoprivredu Privredne komore Srbije. A na produktnoj berzi u Novom Sadu počelo je trgovanje pšenicom ovogodišnjeg roda po ceni od 14,20 dinara za kilogram, objavila je ta berza. Ukupan berzanski promet od 12. do 16. jula iznosio je 2248 tona robe, što je 32,86% manje nego 7 dana ranije, dok je finansijska vrednost prometa bila 51,4 miliona dinara, odnosno 1,92% manje nego prethodne nedelje. Prvog dana trgovanja cena kukuruza je dostigla svoj apsolutni višegodišnji maksimum od 19,55 dinara za kilogram sa PDV-om, da bi se posljednjeg dana trgovanja kukuruz prodavao po ceni od 17,28 dinara za kilogram sa PDV-om. Prosečna cena trgovanja iznosila je 18,86 dinara sa PDV-om, što je za 2,52% veća cena nego prosečna cena iz prethodne nedelje. Carinici su na graničnom prelazu Horgoš sprečili unos veće količine pirotehničkih sredstava u Srbiju ukupne vrednosti više od 200.000 dinara. Detaljnim pregledom vozila kojim je upravljao poljski državljanin SG utvrđeno je da se u vozilu nalazi 151 raketa za vatromet. Protiv pomenutnog putnika pokrenut je prekršajni postupak, a roba je privremeno zadržana do okončanja postupka. A na letnjoj pozornici na Paliću u subotu uveče otvoren je 17. po redu festival evropskog filma. Na festivalu koji će trajati do petka biće prikazano više od 60 igranih i 15 dokumentarnih filmova u 9 selekcija. Festival je proglasio otvorenim reditelj Goran Marković. Reditelj Goran Marković, dobitnik je ovogodišnje nagrade Aleksandar Livka koja se dodeljuje za izuzetan doprinos evropskoj kinematografiji. Na otvaranju je rekao da Palički festival voli zbog jezera, prirode, arhitekture i zbog toga što ta manifestacija ima evropski duh. Ovdje sam došao prvi put 1995. godine sa filmom Urnebesna tragedija. Od tada je prošlo 15 godina, sve u redu, ovaj festival je sve bolji i bolji, puna je ova bašta i meni je veliko zadovoljstvo što mogu da proglasim ovaj festival otvorenim. Nagrada Aleksandar Livka ove godine dodeljena i francuskom reditelju grčkog porekla Kosti Gavrasu, koji je bio sprečen da prisustvuje dodeli. Na ceremoniji otvaranja predsjednik Saveta festivala Branislav Lečić nagradu Erst Underground Spirit za izuzetan doprinos na polju nezavisnog filma uručio je reditelju Želimiru Žilniku. Publici se obratio i pokrajinski sekretar za kulturu Milorad Đurić, koji je istakao da je Palički festival sve bliži cilju da postane nezaobilazan na mapi velikih evropskih festivala. Festival predstavlja nezaobilazno, rekao bih, jedan vodič kroz umetnički i intelektualni život aktualne kulture u Evropi i na neki način je upravo vodič kroz oblast kako misliti današnju Evropu na jedan umetnički i intelektualni način. Dakle, to su prevashodni razlozi i To je u osnovi naše podrške. Takmičarski program počeo je filmom Žena sa slomljenim nosem Srđana Koljevića. Prve večeri prikazano je i nemačko-rumunsko ostvarenje Orden časti. Drugog dana filmskog festivala na Paliću u takmičarskom delu prikazana su dva filmska ostvarenja. U 21 čas publika je imala priliku da vidi nemački film u režiji Dietricha Brugemana Trči ako možeš, dok je u 23 časa prikazan finski film Aleksa Salmenpera Loša porodica. Film Trči ako možeš je priča o liku po imenu Ben, koji, iako živi vezan za invalidska kolica, u sebi nosi puno pozitivne energije. Ben je veoma inteligentna osoba, ali ne može da sakrije očaj jer tvrdi da je ljubav nedostižna za osobe sa invaliditetom. Scenarijo za film pisali su zajedničkim snagama Dietrich i Anna Brugeman, što oni ističu kao veliku prednost. Dobro je da dvoje ljudi piše scenarijo. To radi mnogo njih. Iz nekog razloga film je kompleksna stvar i uključuje više od jednog karaktera. Za nas je dobro da radimo zajedno jer smo veoma slični i slažemo se oko načina na koji gledamo na život.
Finski film Loša porodica režisera Aleksi Salmenpera također je ostavio dobar utisak na festivalu. To je priča o starateljstvu oca nad sinom i majke nad ćerkom nakon njihovog razvoda. 16 godina kasnije, nakon majčine smrti, brat i sestra se slučajno susreću. Brat se zaljubljuje u nju, ne znajući da su krvno povezani. Glavna tematika priče jeste odnos oca i sina u novonastaloj situaciji. I think he is so afraid. Mislim da se on plaši da će njegov sin, to jest njegova veza sa sestrom, uništiti njega. On ne želi ništa da čuje, on samo želi da nešto učini. Neće ništa da prihvati, niti da ohrabri, niti da sluša. Večeras trećeg dana takmičarskog dela na letnjoj pozornici bit će prikazana također dva filma, belgijsko-francuski film Baroni, odnosno poljski film Naličije. Asocijacija medijskih fotografa Srbije organizuje konkurs Press Foto Srbija koji se tokom prethodnih 12 godina koliko postoji razvio u najznačajniji i najveći nacionalni projekat u oblasti fotografije u Srbiji. To je izbor najboljih medijskih fotografija u našoj zemlji koji obuhvata konkurs i žiriranje pobednika, štampanje kataloga i seriju izložbi po gradovima Srbije, kao i radionice te promotivna gostovanja u medijima. Najbolje radove možete pogledati od sutra pa u naredne dve nedelje na izložbi u vestibilu Gradske kuće. Ono što je zanimljivo to je da iz godine u godinu nastupaju sve više obrazovani mladi autori koji na neki način dublje promišljaju temu kojom se bave i ono što možemo reći to je da su te fotografije na neki način više govore o samim autorima nego o objektu snimanja. I naravno, sve manje se bave estetizacijom, onim zabavnim pristupom fotografije, već je to malo dublje promišljenje koje malo zahtjeva i publiku koja želi da se udubi u fotografiju i nađe ono što je autor u njoj želeo da kaže. A danas je počelo upumpavanje sveže vode iz reke Tise u Paličko jezero. U preduzeću Park Palić kažu da će u naredna 3 mjeseca da se upumpa 1.500.000 kubika sveže vode u jezero. Na ovaj način u mnogome će da se poboljša i sam kvalitet jezerske vode. Počelo je upumpavanje sveže vode iz reke Tise u 4. sektor jezera Palić. Kada bude potrebe, dnevno će da se upumpa 20.000 kubnih metara vode u jezero. Gradsko već je usvojilo odluku o urgentnim merama za jezero. Pošto su se svi stvorili uslovi, dobili smo i uslove od Zavoda za zaštitu prirode, krećemo sa pumpanjem. Planirano je upumpavanje 20.000 kubnih metara vode dnevno, to je oko 1.500.000 kubnih metara u toku 3 kritična mjeseca letnja, kada se očekuju najveće isparenja u jezeru Palić i u stvari ova voda treba da predstavi dopunu onoga što će ispariti u ovim letnjim mjesecima. Radimo sa kapacitetom od nekih 2,5 metara kubnih u sekundi. Inače, sam kapacitet kanala je ovdje oko 7 kubika u sekundi. On je iskopan do račve u toj, u tom profilu. A od račve, faktički, jedna grana prema Palicu iskopana za 1,5 kubik u sekundi, dok je druga grana prema rečici Čik iskopana za 2,5 kubika u sekundi. Dotokom sveže vode u mnogome će da se poboljša kvalitet jezerske vode, što će da ima pozitivan efekat na floru i faunu Palića. Prema analizama Zavoda za javno zdravlje, kvalitet vode reke Tise kao i akumulacije Velebit je zadovoljavajući. Izuzetna stvar, posebno je lepo i vidjeti sve ovo što sad danas vidimo. Ova količina vode uglavnom pomaže svima, pa naravno Paliću i njemu je namenjena. Živi svet, posebno ribe, će biti oduševljene svežom vodom i vjerovatno će to i pokazati da će veći dio živog sveta i da dođe na svežu vodu u početku, kada bude osjetila riba posebno da ulazi sveža voda na Paliću. Ovo je i jedna mogućnost ozdravljenja vode u Paliću. Nadležni su rešeni da se nikada više ne desi ekološka katastrofa kao prošle godine i zbog toga su preduzete sve mere za pročišćavanje jezera. Počeli su radovi na sanaci takozvanog letnjeg puta prema Tavankutu, piše u saopštenju mesne zajednice Mali Bajmok. Radovi bi trebalo da traju 7 dana, a stanovnici mesne zajednice moći će nesmetano da ulaze u svoje posede. Vrednost radova je 290.000 dinara. A u kući zdravlja u Subotici prvi put u Vojvodini obavljena je operacija uklanjanja dioptrije savremenom laserskom metodom LASIK. 10 pacijenata uspješno je skinulo visoke dioptrije i od sada više neće imati potrebu da nose sočiva ili naočare. Operacije je izveo čuveni oftalmolog iz Zagreba, dr. Nikica Gabrić.
Mlada Novosađanka Jovana Rakić jedna je od 10 pacijenata koji su u Suboticu stigli kako bi zauvek rešili problem uklanjanja dioptrije. Pošto je veoma brzo uspešno otklonjena dioptrija minus 5 sa levog oka, Jovana je krenula kući prezadovoljna obavljenom intervencijom. Operacija je trajala nekih 5 minuta kod mene, sve je super prošlo, doktor je rekao da je sve u redu, sad idem kući da odmorim i... Savremenom laserskom metodom LASIK u Subotičkoj kući zdravlja od sada je moguće ukloniti dioptriju od minus 10 do plus 5 bez bilo kakvih komplikacija. Intervencija se obavlja veoma brzo za svega 10 minuta, a već za dva dana pacijenti se vraćaju svojim redovnim obavezama. Ljudi koji nose naočale i leće, dakle 95% ljudi koji danas hodaju Suboticom ili svijetom, a imaju naočale i leće, mogu skinuti laserski dioptriju bez ikakvog straha sa potpunom sigurnosti. Ja sam prije 4 godine isto dao sebe operirati, ne zato što su me smetale naočale i leće, nego da bi ljudima pokazao da ja vjerujem u tu metodu i da ne trebaju se bojati. Dakle, ja sam svoje vlastite oči dao da se operiraju, tako da ne nosim više naočale. Pošto je interesovanje za ovakvu operaciju u Subotici izuzetno veliko, dr. Nikica Gabrić najavio je da će uskoro ponovo posetiti naš grad. Gabor Kasa, član reprezentacije Srbije, zauzeo je 19. mesto na šampionatu Evrope u Turskoj za vozače do 23 godine. Staza je bila duga 175,5 km, a startovalo je 135 vozača, dok je trku završilo 93. Sada gledamo i ostale vesti iz sporta. Odbojkašice Srbije, aktuelne pobednice Evropske lige 2009. godine, igraće u polufinalu druge Evropske lige protiv ekipe Izraela u subotu 24. jula od 16 časova po našem vremenu u dvorani Bashkent u Ankari, odlučeno je danas žrebom u sedištu Evropske odbojkaške federacije u Luksemburgu. U drugom polufinalu od 19 časova po našem vremenu igraće Turska i Bugarska. Proteklog vikenda u Sremskoj Mitrovici održano je državno prvenstvo za senjore u atletskim disciplinama. Atletičari Spartaka ostvarili su zapažene rezultate. Osvojene su dve medalje, jedna zlatna koju je osvojila Dijana Ševčić u disciplini bacanja kugle u dalj, kao i bronzana medalja Grčke Isidore također u istoj disciplini. Anita Kereš je zauzela 6. mesto na 200 metara sa ostvarenim ličnim rekordom. Protekle nedelje plivači Spartaka su nastupali na dva državna prvenstva. Prvenstvo Srbije za mlađe pionire za uzrast od 11 do 12 godina u Kruševcu i prvenstvo Srbije u maratonskom plivanju na otvorenim vodama u Bačkoj Topoli. Na oba takmičenja ostvarili su zapažene rezultate. Na prvenstvu Srbije za mlađe pionire, na kojem je učestvovalo 25 klubova sa 180 takmičara, plivači Spartaka nastupili su samo sa 4 plivača i ukupno osvojili 9 medalja, i to čak 5 zlatnih, 3 srebrne i 1 bronzanu. Po broju osvojenih medalja plivači Spartaka su zauzeli drugo mesto odmah iza pančevačkog Dinama. Najuspešniji pojedinci su bili Andrej Barna sa osvojene 3 zlatne i 1 bronzanom i Filip Hunjadi sa osvojene 2 zlatne i 1 srebrnom medaljom. A da li ćemo se mi osvežiti sutra kišom, reći će nam Milica Kolarov. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno povremeno sa kišom. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna 29 stepeni Celzijusovih. Biometeorološke situacije će povoljnije uticati na hronične bolesnike. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije. I zdravim obolelim osobama se u najtoplijem delu dana preporučuje da poslušaju savete lekara, smanje svoje aktivnosti i da se adekvatno zaštite od UV zračenja. Također se svim učesnicima u saobraćaju savjetuje oprez. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. Hrvatska manjina u Srbiji i Srpska u Hrvatskoj su most između dve države, poručili predsjednici Boris Tadić i Ivo Josipović u Subotici. Zadovoljan sam kako napreduju radovi na koridoru 10, rekao ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić, vrednost radova 850 miliona evra. U subotu otvoren 17. festival evropskog filma Palić. Tokom festivala biće prikazano 85 filmova. Počelo upumpavanje sveže vode u Paličko jezero. U naredna 3 meseca upumpaće se 1.550.000 kubika sveže vode u jezero. Ukoliko ste propustili neku od informacija, sve vesti možete pročitati na našem web sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja, kao i putem vaših mobilnih telefona na web adresi m.ueko.rs. Bio je ovo Infoblok, ostanite dalje uz program Ueko televizija.